Kristina Nikić iz prognozno izveštane službe u Zrenjaninu izjavila je da su poljoprivredni proizvođači koji su na vreme reagovali i zaštitili pšenicu od pojave fuzarioze klasa i postupili u skladu sa savjetima, postupili dobro. Svako zakasnilo reagovanje sigurno će se odraziti i na konačan prinos, objasnila je Kristina Nikić. U regionu Srednjeg Banata pšenice su gotovo, znači, na svim parcelama prevazišle osetljivu fazu prema prouzrokovaču fuzarioze klasa, te stoga ukazujemo proizvođačima, svi oni koji su odradili tretman kada je prognozno izveštena služba apelovala i dala signal da je pravi moment za tretmanom, završili su sa zaštitom pšenice za ovaj period. Za sve one proizvođače koji nisu odradili tretman ili koji su radili u neadekvatnom periodu, ovo kišovito vreme i obilne kiše koje se najavljuju za naredni period samo će doprineti još povoljnim uslovima za širenje ovog patogena, te možemo kažemo za sve one koji nisu zaštitili pšenice da će fuzarioze u ove godini biti itekako. U licerištima su pali prvi otkosi lucerke i taj posao je uglavnom završen. Međutim, ne treba zaboraviti da sa prvim sunčanim danima poljoprivrednici moraju obići lucerišta jer se i u njima pojavljuju agresivni patogeni. Ukoliko primete više od 20 imaga po metru kvadratnom, to važi za lucerke koje su visine 5 do 10 cm. Znači, ukoliko uoče više od 20 imaga lucerkine bube po metru kvadratnom, trebalo bi da odrede jedan insekticidni tretman. Što se tiče voćnih zasada, za ovo javljanje treba da kažemo da je ispraženost pseudotecija 100% i da infekcije, znači te primarne infekcije još uvek traju. Ove obilne kiše će samo doprineti uprkos niskim temperaturama, ali s druge strane imamo dug period vlaženja lista, ostvarivanju uslova za infekcijom gljive, venturine, kvališ, čađave, krastavosti, listova i plodova, te stoga ukazujem proizvođačima da je neophodno čim vremenske prilike dozvole da uđu u svoje jabučnjake i odrade fungicidni tretman primjenom preparata, jednog preparata iz grupe preventivnih i jednog iz grupe kurativnih, i ovom prilikom bi mogli da kažemo proizvođačima da iz grupe preventivnih su to kao Aftan, Ditan i Delan, iz grupe sistemičnih fungicida, odnosno kurativnih, koji vraćaju infekciju u nazacu, Skore, Indar i Klarinet. Također za jabučnog smotavca možemo kažemo da se trenutno nalazi u fazi maksimalnog leta prve generacije i da su u toku intenzivno polaganje jaja i da ćemo sigurno u narednom periodu apelovati na proizvođače da odrade jedan insekticidni tretman primjenom insekticida larvicidno-ovicidnog desa za zaštitu jabučnjaka od smotavaca. Što se tiče koštića i voćnih vrsta, svi oni koji nisu odradili fungicidni tretman za zaštitu od šupljikavosti lista, svakako treba da odrade fungicidni tretman, a isto tako i šljivin smotavac je u fazi maksimalnog leta prve generacije i intenzivnog polaganja jaja, tako da će i tu uslediti sigurno uskoro insekticidni tretman protiv ove značajne štetočine. Voćne vrste su ove godine ugrožene i od truleži plodova, monilioze i sive truleži. Kod biljnih vrsta koje već stasavaju gde dolazi do pojave sive truleži plodova, kao što je jagoda, treba voditi računa kod primjene pesticida i karenci, odnosno poslednjem tretmanu pred berbu i upotrebu plodova.